الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mi smo došli do ajeta ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. I govorili smo nešto u naša dva zadnja predavanja u vezi s tim ajetom i došli smo do riječi Svevišnjeg gospodara Azzawajal, meni stata ilaihi sabila, onaj ko je u mogućnosti da ode, da dođe do Kabe. Zabilježili su Imam Darekutni i drugi od Ibn Abasa da je rečeno, o Allahov poslaniče, jeli hadž obavezan svake godine? Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, nije, već jedan hadž. Jedan hadž. Pa mu je rečeno, a šta je to es-sebil? Šta je to put ko nađe mogućnosti? Taj sebil, ta mogućnost, jeli, da nađe načina da obavi hadž. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ezadu war rahila. To je poputnina i to je jahalica, prevozno sredstvo. Znači, u ovom hadisu je jasno pojašnjeno meni stata ilaihi sebila, šta je to taj sebil? Put, mogućnost, načina da obavi hađ. Kažu, to je šta? I metak i jahalica. I došli su hadisu u vezi s tim od Enesa ibn Malika i od Ibn Mesuda i Ibn Omara, od Ajše, došli su od Amra ibn Šuajba, od njegovog oca, od djeda, to jest od Abdullah ibn Amra ibn Asa, radijallahu anhuma. Međutim, ovi hadisi, kaže za njih imam Zejle'i, Hanefi, poznati hadis, hanefijski. I Ibn Hajar da su ti hadisi daif. Ti hadisi koji su došli u tom kontekstu daif. U kom kontekstu? U kontekstu tefsira. U kontekstu tefsira. Jer nema ništa ljepše od toga da ajet protumačimo hadisom. Tu se ne smijemo razići. Oko ashaba može biti razilaženje, tumačenje i tako dalje, osim ako je nešto što ne prihvata i ijtihad i slično tome. Pa bi bilo u propisu hadisa, ali kada poslanik osim nešto protumači, gotovo. Tada sva druga tumačenja padaju u vodu. I nema niko pravo da tumači pored poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Istima koje su tumačenje u koliziji s tim tumačenjem. A, kaže ovdje, to su poputnina i jahalica. Ali kazali smo da su ovi hadisi neispravni, nisu potvrđeni. Ispravnije od svih tih hadisa jeste rivajet koga bilježi Buharija u Sahih od Ibn Abbas. Da je rekao Ibn Abbas, ljudi su, kaže, dolazili iz Jemena na hađ, ali nisu ništa sa sobom imali. Kažu, mi smo ti koji se oslanjamo na Allaha. Krenuli smo, to je oslonac. Oslonili se na Allaha, jer da. Kaže, pa bi došli u Meku, a u drugom rivajetu u Medinu, pa bi tražili od ljudi. Pa uzvišeni Allah objavio, otezevadu fejne hajre zadi takva. Vi se obskrbite, a najbolja obskrba je bogobojaznost. Međutim, obskrbi se, jeli, za tog puta. To je došlo, to je vjerodostojno. To je vjerodostojno, a sve mimo toga, ovi prethodni hadisi koji smo spominjali nisu potvrđeni od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I zabilježio također Imam Darekutni, vidimo autor spominjao su više navrata da mnogo prenosi hadise od imama Darekutnija iz njegovog sunana. To je za posebnu analizu. Ima dosta tih hadisa koji nema u drugim zbirkama, a autoru su potrebni ovdje. A ponekad se nalazi u drugim zbirkama. Pa je zabilježio Darekutni, Ebul Hasan,
od Alije radijallahu ta'ala anhu, da je upitan Allahov poslanik u vezi sa ajetom وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا. Pa je rekao poslanik sa osaname en teđide zahre ba'ir, da nađeš sebi jahalicu. To je. Da nađeš sebi jahalicu. Pa je ovdje došlo tumačenje, ili tako? Došlo je ovdje tumačenje. A, međutim, u lancu prenosilaca ovog hadisa ima Husein ibn Abdillah ibn Dumeira. A on ne kotira visoko kod hadijskih stručnjaka. Za njega je čak ima mali kazao da lažu. Tako je Buhatim Razi. Buhatim Razi kaže metrukul hadis kezab. Lažu. Ima Mahmed isto tako. Odbacio njegove hadise. Ibn Ma'in. Kaže Imam Ahmed, la yusawi shay'a, ne vrijedi ničemu. Kad kaže ne vrijedi ničemu, to je baš ne vrijedi ničemu. Kad Imam Ahmed kaže da ne vrijedi ničemu, to osim imami el džerha u tadila, Imam Buharija kaže da je on munkerul hadis. Da je ništavni njegovi hadisi. Kad kaže Imam Buharija nešto Ibn Ma'in, Darekutni, ne znam, ta skupina učenjaka, Ebu Hatim Razi, Buzora Razi, Imam Malik. Pa su odbacili njegove rivajete. Ne vrijedi, čak su govorili neki laju savi, neki kažu za Oraviju, laju savi filsan, ne vrijedi ni pare jedne. Znači, njegovi hadisu nisu ni zašto. To je ovaj hadis. Pa ni ovaj tefsir nije ispravan, ni ovaj tefsir nije potvrđen da se radi o jahalici. Prethodno smo imali šta, poputninu i jahalicu. Sad imamo samo jahalicu. Znači, ni to nije potvrđeno jeli, od poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Ibn Ma'in kaže, nije pouzdan i nije povjedljiv. I kaže, autor, zabilježili su od Ibnu Omara, Ibnu Mađa, u svojim sunenima, i imam Tirmizi, u svom djelu džamije, i kaže, imam Tirmizi da učenjaci postupaju vezi s tim da se radi o jahalici i o poputnini. Potom je spomenuo hadis od Ibrahima Ibnu Jezida, Al-Huzija, koga prenosi. I kaže autor, neki su učenjaci prigovarali njegovom pamćenju. Prenosi ga, znači, Tirmizija i imam Ibn Mađe. Prenosi ga od Vekije i Darekutni od Sufjana, potom zajednički od Ibrahima Ibn Jezida, od Muhammeda Ibn Abada, od Ibn Omara, da je čovjek došao u poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, i rekao, kaže, Allahov poslaniče, kada je čovjek obavezan da obavi hadž? Kaže, kada ima poputninu i jahalicu. Kada ima poputninu i jahalicu. Znači, opet tefsir, tako. Kažu, omel hađu, ja Rasulallah. A koji je to hađi Allah uposlaniče? Kaže, ešejithu tefil. To je hađija. To je onaj koji je nenamirisan i onaj koji je raščupan. Nekada su hađije tako bile. Danas sadžija dođe, je li tako, kod je svadbu krenuo. Kod je mladoženja uređeno. U blagodatima. Ljudi su nekada bilo, putuje, znači nema toga. Da putujete samo iz Mekije, da si u Mekije odspavao 15 dana odmarao. I pripremio se, lijepo se istuširao. I namirisao se prije obreda, prilosko obrede. Da blistaš. Dok dođeš do Arefata, ti samo praši. Jer ide stotine hiljada ljudi na devama kroz pustinju. I zamisli, nijete, nemaš prašne nas. Ne, dođeš uprašen sam. E, kaže, to je hađe. I mi smo hađi, ono. Razlika je sigurno. Prema poteškoći koju čovjek podnese u ibadetu.
koju nije sam prouzrokovao. Kaže šejsu Tefil, kažu, pa je drugi čovjek upitao, kaže, وَمَا الْحَجُّ يَا رَسُولَ A šta je to hađ, o Allahov poslaniče? Pa kaže poslanik sa osvame, الْعَجُّ وَسَجُّ الْعَجْ je dizanje glasa prilikom učenja telbije. Sunnet je prilikom učenja telbije, se digne glas, a sedž je klanje kurbana. Klanje kurbana, naravno nije to, jel hađ sve, to čak nisu ni, jel ovaj, ruknovi hađa, jel tako? Ovaj, telbija je sunnet, po ispravnije mišljenje kod učenjaka. Međutim, između telbije i klanja kurbana, otprilike se obavljaju obredi hađa. Ili na taj dan, jel tako, klanja kurbana, prvi dan Bajrama se obavljaju obredi hađa. Ovako ga bilježe, ovo je verzija Ibn Mađe. Kaže autor, kaže, ali ima ravija, Ibrahim ibn Jezid, kaže, njemu su prigovarali islamski učenjaci, kaže, u vezi s njegovim pamćenjem. Neki, kaže učenjaci, međutim, nije baš tako. Nije da su neki prigovarali i u vezi pamćenja. To je problem malo dublji od toga. I dosta dublji od toga. Pa za njega kažu imam Ahmed. I kaže imam Enesai, evo Abderrahman. I kaže Ibn Hadžar da je metruk. Metruk je koji je njegovi hadisu izrazito slabi. Dok kažu Ebu Zura Razi, Ebu Hatim Razi, Dare Kutni, Ibn Hibban i drugi, da kažu munkerul hadis. On je njegovi hadisu ništavni. Pa kad imamo raviju čiji su hadisi munker, ili on metruk, to je u vezi sa deređom slabosti jedna deređa. Za taj hadis se kaže daif džidden, kaže se da je izrazito slab. I taj hadis ne vredi ni zašto. Ne možeš mu ništa, ni pojačati ga, ni sa njim dokazivati. Možeš spomenuti ga, možeš samo da ukažeš na njegovu slabost. Kad je taj hadis niži, tada imaju, jel tako, pojačavanje hadisa različitim putima i tako dalje. Međutim, kada dođe do ovoga stepena, gdje ima metruk ili munkerul hadis, ništa, to je samo za upozoriti. Tako da, ovo autor što je spomenuo, da su neki prigovarali sa njegovog pamćenja, to je relativiziranje ove slabosti. Hadis je mnogo slabiji od toga. Pa je autor ukazao na njegovu slabost, ali nije, ovaj, jel, nije to, nije se bavili fesiri time da su ulazili u detalje. Jel, to su hadis radili, jel, vezano za ravije i tako dalje. Uglavnom, ovaj hadis je ništavan i ne može poslužiti i ne smije poslužiti nikako kao dokaz. Dobro. Kakav dokaz? Ko će mi kazati? Kakvom dokazu pričam? A, momci? Maleko da zna. Ja, došlo u hadisu da je poslanik rekao da je šta? Stid od imana, je li tako? Stid je od imana. Zar nismo kazali na početku ovoga da kažeš Allahu poslaniče šta ovaj, kada je čovjek obavezan obaviti hađ? Šta ako ima? Poputinu i? Ja, jesu spomenuli to? Trebalo da jesu. Trebalo da je tako. Pa su pitali šta je, ko je hađija? A šta je hađa Allahu poslaniče? Pa su objasnili jedno i drugo i treće. Nije opet ispravno, nije ispravno taj tefsir. Nije ispravno tefsir da se radi o čemu? O jahalici i o poputnini, što ne znači da nije tako. Ali mi želimo da vidimo da li je to potvrđeno od nepogrešivog, sallallahu alaihi wa sallam. U protivnom, ako to kaže neko od učenjaka, onda ima potegni povuci, ima diskusija, ima rasprava, ima jel tako, prihvati ili ne prihvati. To je mišljenje učenjaka, jel? Govorim, učenjaci će prihvati ili neće prihvati. Ali ako je došlo to, da je to poslanik za tako protumačio, da je to to, e onda doći kazati nije to to, ili jedan od tih šartova možemo maknuti, dovoljno je jedan i slično tome, to bi obelo. Ali nisu hadisi potvrđeni. Vidimo da su hadisi naprotiv u vezi s tim ovaj, da je njihova slabost ovako jaka. U smislu da se ne mogu pojačati i ne mogu se osnažiti, ne možeš ih osposobiti ničim. Tako.
ovo kad se kaže ovako munker i da i vidite, znate kako vam to djeluje? To su ravije koje ne mogu iznijeti, ni skupina njih ne može iznijeti jedan rivajet. To poredimo ovaj sa... Imate munker ili daif džidden, metruk. Imate daif. Ima s pamćenjem malo problema. To vam je kao da vam dođe, imate 5 ljudi, a ne, nisu ciljani ljudi. Nisu ciljani ljudi. 5 ljudi ide na štakama. I jedva se kreće. I još idu dvojice u kolicima pored njih. Mogu li oni gurati auto da upale auto? Mogu li ne mogu? Ne mogu. Jedva sa sobom gore. Ali dođe drugih 5, ona ima problem sa koljenima malo nešto. Ali ide, oda. Ovaj drugi ima lakat, nešto rame stalno, nešto boli, nešto. Zašteka. Ovaj drugi malo kičma nešto. Oni mogu pogurati auto? Mogu. Njihova slabost, oni ojačaju, osnaže jedan drugog i to se. Ovi vamo ne mogu ništa. Invalidi su to postupiti, ništa od njega nema. To vam je tako prenešeno u ovim hadisima. Ha. Jer ponekad imate, dođe hadisa sa 5 puteva, mada je sa 50. Sa 50. A ponekad je ti 5 puteva, svi se sastoju u istoj spornoj tačici. Taj ravija, od njega se putevi šire. Ma to dole iz njega da se grana do kraja zemlje. Znači, dole naniže, na kraju seneda, jeli, prema autoru, to se ravna, račva se, grana se, ništa. Jer je jedna sporna tačka. Pa ovi hadisi, znači, ne mogu poslužiti kao dokaz. Međutim, stava je veliki broj učenjaka da je ovo tačno. Hadis su daif, ali je značenje šta? Ispravno. Pa se ne pozivaju na hadise, nego na šta? Na značenje. Pa kaže Omer, radijallahu anhu, i kaže Abdullah, njegov sin, Ibn Abbas, Hasan al-Basri, Zaid ibn Džubeir, Ataj, Mujahidi, Šafija, i Seuri, Ebu Hanife, njegovi sledbenici, Ahmed, Ishak, Abdulaziz, Ibn Selemejk, to kaže Ibn Habibi, tako kaže isto Suhnun od malikijskih učenjaka. Kažu da je to upravo, da je to uvjet obaveznosti hađa. Da imaš šta? Poputninu, da imaš imetak i da imaš, dobro, svakako imetak, moraš da platiš hađa. Plaća se hađ, prije nije se plaćao hađ. Nisi imao vize, nisi imao prevoznog sredstva, nego si imao svoje vlastito, nisi imao hotela za spavanje, nisi imao mjesto na mini, posebno zaplaćeno, gdje dolaziš, gdje se smjestiš, što je tvoje. Danas je to drugačije. Međutim, u to vrijeme je bilo šta? Da imaš poputninu, ono što ti je potrebno od imetka za vrijeme odlaska i povratka i da imaš jahalicu. Što se tiče tjelesne snage, to je ovo, meni stata ilahi sabila. Možemo spoznat na ajet. A što se tiče imetka, to je došlo u sunnetu poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Došlo od Ibn Abbas, kod imama Buhari, kod Muslima od Ibn Abbas, da je došla jedna žena iz Hasama, ili Hasamije. Došla je i kazala Allahov poslanici, kaže, obaveza hađa je zatekla moga babu, a on starac. Star čovjek, kaže, ne može sjediti na jahalici. Ne može sjediti na jahalici. Kaže, hoću li ja, kaže, obaviti hađ za njega? Kaže, obavi. I to je bilo na oprosnom hađu. A u jednom srivajetu kaže da je tvoj otac, kaže, bio dužan nekome imetak. Da li bi ti vratila za njega imetak? Kaže, bi. Allah je preči da se njegov dug vrati.
Allah je preči da se njegov dug vrati. Ovo uzimaju dokaz, ovaj hadis učenjaci koji kažu da žena može obaviti za muškarca hadž. Bio on mahrem ili ne bio mahrem. To je tačno. Može. Žena može biti bedel, ne mora biti muškarac. Žena može biti bedel kao i muškarac. Žena obavlja za nekoga tamo i neko obavlja za neku ženu koju nikad ne zna, nikad nije vidio, nikad nije čuo za nje. To je ispravnije da može. Žena može biti bedel, znači, ako dozna bude za svoga oca, može biti za nekoga drugog. Nemam nas u čega zabraniti. Pa čovjek, znači, ako može obaviti hadž sobom lično, ako ima imetak i jahalicu, dužan je da tako postupi. A ako nema poput njene, a ima jahalicu, nije dužan da obavi hadž. Ili obratno. Mora imati jedno i drugo. Dobro. Ima on poputninu, a nema jahalice. Nema jahalice. Treba li ići pješice? Neki kažu, ako može, ovaj, nema ni jahalice, nema ni poputnine, ali može usputno nešto zarađivati. On je dobar obućar, popravlja ljudima, nekada je obuća bila tako, pješači se dugo trebaš usputno, jel tako, treba popraviti 300 cipela, 300 pari mjesti treba popraviti, tegnuti, jel tako. Ili si, možeš i džamu raditi nekome. Putevi su bili dugi, naporni, ljudi se razbole, treba hijđame, jel tako, odsjednu negdje, odmah ima 50 kandidata za hijđame. Ili zna lijepo kuhati, jel, odsjednu negdje. Devu zna svako zaklati, ali ne zna svako skuhati ručak napraviti za veliki broj ljudi. Ili zna loviti, ili nešto. Kažu, može sebe zaposliti u tokom tog putovanja, kažu, treba ići obaviti hadž. Jel da bi nam, kako bi nam zavidjali ti naši prethodnici na biciklu? Kazali, kakav je hadž sa 5 zvjezdica. Ideš na hadž sa biciklom. Kako je to jednostavno, je li tako? Ništa, govori o pješice, o hodanju, na nogama. Kaže Šafija, muškarac ima manje opravdanja od žene, zbog snage. Žene je naravno, jel? Nije, ona je jaka kao muškarac, tjelesno da bi jel, izdržao to, takav put hodajući. Kaže vam Šafija, ako kaže nema poputnine, a ima jahalicu, neće ići, kaže jer će morati tražiti od ljudi i bit će im teret. Malik ibn Enes kaže, ako može hodati i ima poputninu, kaže mora obaviti hadž, hodajući. A da li treba, ako nema poputnine, kaže, ima mali gleda se, da li čovjek poput njega, njegovog staleža, da li radi, da li sam privređuje, zarađuje, pa da čovjek to, jeli, nekakvim zanatom, nekakvim radom, trgovinom usputno kupo, prodaje, kupuje. Ako je, kaže, to njegov život, tako treba da postupi. Čak kažu, ako čovjek koji prosi, neki kažu, učenjaci, treba na hadž ići, ako stalno prosi. On stalno prosi, je li tako? I ako ne ode na hadž, on opet prosi. Pa kada je već to njegovo stanje, kaže, onda moraš ići na hađ, tako. Ide na hađ i uspamo ima veće, jel tako, više klijenata ćeš tamo. Na hađu ima više ljudi koji će ti nešto da... Subhanallah, kako nisu islamski učenjaci tako posmatrali hađ, ono, jel, relativno. Ako ti se ide, ide, ako ti se ne ide, pa nije belaj. Uvijek ima neko obaviće za tebe. Ti kad umreš, neko će to riješi za tebe. Kaže Dohak, ako je, kaže, ja čvrst, može hodati, kaže, mora ovaj obaviti hađ, kaže, staviti sebe na raspolaganje. Ako nema para, staviti sebe kaj na raspolaganje ljudima da, jeli, da i služi, da ga oni, da ide sa njima, da ga hrane i on sa njima biva, da služi i sluga im. Pa mu jedan čovjek rekao Dohaku, Zahim, poznatom u Fesiru, kaže mu, kaže, kako to ljude obavezuješ, na šta ljude obavezuješ? Tako ih opterećuješ da idu na hađ, jel? Kaže, kada bi nekome od ljudi, kaže, on živi negdje daleko.
Horosanu živi, živi, onaj Saburu gore, u Mervu, ovim danjim malo gore, to vrijeme, jel? Aj danas Pakistan gore, ovaj, Uzbekistan. Ovaj, Uzbekistan, nije bitno, daleko negdje živi i treba ići, kaže, kada bi imao, kaže, nasljeđe u Mekke, bilo otišao, kaže, da ga pokupi, kaže, puzajući bi otišao. Pa kaže, nije hađ manje vrijedan od toga. Nije hađ manje vrijedan od toga. Tako bliži Tabari. Stvarno je tako. Ne kažemo ljudima treba ići na hađu. Danas ne treba niko ići na hađ pješci. Ko ide na hađ pješci nema nikako već, nema nagradu. Neka bude sretan da ne bude kažnjen. Neka bude sretan. Da prođe s pozitivnom nulom, on je odličan. Allah tebe ne duži tim. Allah je mogao nas zadužiti da moramo ići puzajući na hađ. Jel mogao ili nije? Jel to bila nepravda prema nama? Nikakva nepravda. Rob je rob, ima, mora da uradi ono što mu naređuje njegov vlasnik, ovdje gospodar i završena priča. I nakon toga svi da nas u džehennem baci, opet da nam nepravda nikako čini. A nam to nije, hoće nam dobro, hoće nam da nam olakša. Yuridu Allahu bikum yusr. Allah želi da vam olakša, ne želi da vam poteškoće stvar. I čovjek onda se zaputi pored autobusa i pored, ne znam, svih tih prevoznih sredstava koje imaju, odabere pješce, taj ga put košta 3 puta više nego avionska karta. Ako bi kupao malo bolje patike, poderat ćeš patika za u vrijednost avionske karte. Tako da to nije poželjno. Ali ovdje govorim, što ja se govorim, mi ovdje iz ovoga izvlačimo koliko su bili, koliko su gledali ovaj hadž kao temelj islama i da tu nema poigravanja. I tako i na ostali ibadet. Klanja na polju, čovjek putuje, putnik, stao negdje na parkiralištu, malo nešto, kiša rosi, malo pada na polju. Pa kaže, kiša pada u auto. On radi 8 sati na baušteli. On ima onaj kabanica, onaj, on radi, nikakvih problema nema. Kada sjeno treba da zakisne, počelo se, je tako, sušilo se, sada kiša, požuri svi kiša, pa ovdje sam mokar, pa spašavaj sjeno. Spasi sjeno, nemoj spašavati namaz. Ne, ti izviješ napolje, kiša pada ti, kišo bran staviš i klanjaš. I na ruku i na srđu. Ništa ti biti neće. Ustaneš ti bolje nego što si došao, nego stavu namaz. Ništa ti neće biti. Čovjek da radi 8 sati negdje u nekakvoj rudniku radi, sve se može izdržati, ali kad dođe pitanje namaza, 8 sati u firmi stoji za mašinom i radi, ispuni normu i prebaci normu i onda dođe na namaz i sjede na stolicu. Kako to živi? Mamo, si 8 sati aktivno radiš i ovdje ne možeš klanjati 2 ili 3 minute, jel? Farz obaviti onako kako je propisano. Farz ne može klanjati sjedeći. Propisani su, dobro je namaz, nešto drugo. Ali fars, ne je ga stojeći. Tako je pitanje. Jel? Ibadeta kompletno. Ako čovjek ne može, nije dužan da čini ono što ne može. Međutim, da poseže za nekakvim olakšicama koje mu niko nije dao i niti su mu nužne na tom mjestu, to nije ispravno. Ovi učenjaci kažu, uzvišeni Allah kaže وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا i ti ljudima oglasi hađ, oni će ti dolaziti pješice. Dolazi će ti pješice. Kažu, a kada bi hadis Ibn Omara bio sahih, on bi se odnosio na onoga ko dolazi iz dalekih područja da mu je potrebna, iz izrazito dalekih područja da mu je potrebna šta jahalica i poputnina. Da je, ali hadis Ibn Omara nije ispravan. Koji je to hadis? Hadis Ibn Omara. Hadis Ibn Omara je hadis u čijem lancu ima Ibrahim Ibn Jezid Al-Huzi. Smo ga spominjali. Kazao da je problematičan Ibrahim. Ovaj Ibrahim je problematičan. Pa je hadis daif. Kažu,
Ibn Wahbi, Ibn Kasim i Ešeb od malikijskih učenjaka, od imama Malika prenoseći, da imam Malik upitan šta je to ljudima potrebno za hađ. Kaže, ljudi se razlikuju u tom pogledu, jeli, prema izdržljivosti, mogućnostima i snazi. Pa ga upitao, Ešeb kaže, za to nije jahalica i poputnina? Kaže, nije, vallaj. Kaže, to je izdržljivost ljudi. Kaže, neko će naći jahalicu i poputninu, a kaže, ne može ići, ne može putovati, niti može hodati na nogama. Pa ima Malik to vezao za snagu čovjeka. Idi, kreni. U redu, ne mora biti mišljenje mama Malika na prvom mjestu. Jeli? Ali ne može biti ni to da se hadž odgađa i da se zapostavlja hadž i nešto ako bude nekada. Čovjek ako ima dug, treba dug prvo da vrati. Dug da vrati. Isto tako ako ima porodicu, treba da im ostavi dovoljno sredstava za izdržavanje dok ode i dok se ne vrati. Zato što izdržavanje ljudi, to je trenutna obaveza, mora se odmah izvršiti. Može kazati ženi, djeci, sačekajte godinu dana. Nema tu čekanja. A hađ, kod velikog broja učenjaka, je životna obaveza. Govorili smo o tome, jel? Iako je tu, dalo bi se to diskutirati od te životne obaveze, jel? Ali pitanje izdržavanja, to ima hak ljudi. A hađ je hak Allahov. Pa kad to dođe u koliziju, dvoje. Ne možeš pomiriti. Kome se daje prednost? Haku ljudi ili Allahovom haku? Haku ljudi. Haku ljudi. Ono što je između gospodara i Allaha, čovjek ne može izvršiti, Allah ga ne duži time. I Allah mu to oprašta. Ali među ljudima nema oprašta. Protiv, može čovjek ići na hadž? Ima pare za hadž, a kode nema da izdržava porodicu. Će ići na hadž? Hoće li neće? Neće. Neće ići. Došlo u hadisu, koga bliži imam Ahmed i bliži ga imam Ebu Davud, da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao, kaže, kefa bil mar'i ismen en yudaya men yakut. Kaže, dovoljno je čovjeku grijeha da zapostavi one koji dužan izdržavati. To je dovoljno grije. Kao kaže čovjek, to ćete uništiti, ne treba ništa drugo. Pa čovjek ne treba, jele, da zapostavi prema svojim mogućnostima one koji dužan izdržavati. Ako bi čovjek imao roditelje stari roditelji, i ako ih ostavi, ostaju nezbrinuti, a oni ne mogu bez njega i ne može naći adekvatnu zamjenu. Kada kažemo adekvatno, ne mislimo isto. Neće niko tretirati roditelja kao sin ili kćerka. Jel? Bar bi tako trebalo da bude. Jel? Ali da nađe nekoga ko može izmetiti dok se ne vrati, ako to ne nađe, to je njegova obaveza, kao šta i izdržavanje. Ponekad je veća obaveza to nego izdržavanje. Jer ti, jel tako, ljudi, ako su stari, nepokretni, trebaju nečiju pomoć, on te treba svake minute. A ako mu zabrane obavljanje hađa, gleda se. Ako je propisani hađ i oni ga ne trebaju, neće im se pokoriti. A dobrovoljni hađ imaju pravo da mu zabrane roditelji prema mišljenju 4 pravne škole. Znači, babo ti kaže, nećeš na hađ. Babo, ovaj bi ja godine na hađ išao, a obavio si hađ. Hađ islama si obavio, skinuo si obavio sa sebe. Dobrovoljno hađ obavljaš i babo kaže, ja nisam za to da ideš. Odmah nazoveš i otkažeš. Nećeš ići. Tu se čovjek pokori roditelju. Da li muž može ženi zabraniti hađ?
ako je hadž obavezni, razilaze se učenjaci. Neki kažu može, drugi ne može. Ispravno je da ne može. Ako ona ima pare i ima uvjete da ide i ima mahrema, da idemo eto po liniji Hanefija i Hanbelija, koji obavezuju na mahrema za hađ i umru, jer je to putovanje, jel? I nemaju pravo braniti. A ako je dobrovoljni hađ, ima pravo. I to je stav učenjaka četiri pravne škole. Čak ima Ibn Munzir spominje jednog stav učenjaka u vezi s tim. Imamo mi hadis u tom smislu. Hadis. Kaže se u hadisu da je poslanik upitan u vezi sa ženom i hađem bez dozvole muža, kaže, neće bez dozvole muža obaviti hađ. Neće bez dozvole muža obaviti hađ. Ali za ovaj hadis kaže Ibn Hađer u dijelu Talhisul Habir da je hadis daif. I tako kaže Ibn Turkmani, Hanefi, hadis Hanefi. Ibn Turkmani ima dijelo koje zove Al-đauharu neqi. Odgovaro imamo Al-Bejheqiju. Imam Bejheqiju odgovaro hanefijskim učenjacima i napisao u vezi s tim knjigu 8 tomova. Pa je došao Ibn Turkmani pa je odgovarao njemu. A Sunan Al-Bejheqija na koga odgovaraju ovaj Ibn Turkmani, on je knjiga za koju je rekao, kaže, Elaiz ibn Abdissalam je rekao, kaže, ko kaže, pročita dijelo El Muhalla od Ibn Hazma i mugne od Ibn Kudame, kaže, to su dva najvrijednija dijela. Kaže, imam Zehebi u dijelu Sijer, a ja, kaže, dodajem na to, kaže, sunen, veliki sunen od Bejhekija i dodajem, kaže, Temhid od Ibn Abdelbara. Kaže, ko ove četiri knjige, znači El Mugni, El Muhalla, Temhid i veliki sunen od Bejhekija, kaže, imam Zehebi, kaže, ko ove četiri knjige pročita i nauči i shvati što je u njima i razumije, kaže, to je pravi učenjak. I nije pogriješio ni malo. Upravo je tako. Jer ove četiri knjige sadrže znanja sunan imama Bejhekija, nije vjerodostojan, sav ima i dajif, ali i saj lažni, međutim, nema takvog sunana. Pa nije hadis ispravan u kome se kaže šta? Osim sa dozvolom muža. Nego je to građeno općim argumentima. Pa muž ima pravo da zabrani ženi ako je riječ o dobrovoljnom hađu. Ali nije to dobročinstvo. Čovjek ne treba u porodici da bude muž. Allah ti je dao da ti budeš nadređen. I ti sad demonstriraš silu. Hoćeš ti da vidiš kako to izgleda kad ti zabraniš. Kad ti narediš, kad ti kažeš može, ne može, treba, ne treba, smije, ne smije. Jeli? Ne vodi se tako porodica. To kada dođe, jeli, ne može drugačije, onda se kaže protivnom, gdje god je to spomenuto, nije god učinjaka, nije rekao, oni kažu, dobro, to je pod pretpostavkom da zabrani. Šta će biti? Biće to i to. Jel da neko ne bi shvatio da je to u porodici su naredbe zabrane, jel tako, ima naredbodavni izvršni organi, tu, jel, na toj, te dvije relacije su, jel, sve upućeno i ko ne izvrši ima sankcija, naravno, jel, od ukora pa do one da završi kod svoga babe. Jel? Nije tako. Nego kažu, ako bi zabranio, žena treba šta? Da mu se pokori. Kažu, ako na putu ima neprijatelj, banda, drumski razbojnici, koji presreću ljude, ugrožavaju njihove živote, otuđuju imetke, nije duža čovjek da ide. Nije dužan da ide. On može imati jahalicu i pare, ali zna to mjesto je krizno gdje ti prolaziš. Ima. Toga je bilo mnogo. Nekada davno, hvala Allahu, danas ljudi putuju, sloboda je tako, putovanja.
čovjek može putovati 50 godina da negdje doživi nekakvu neugodnost i to od nekoga koja je onako naišao, nije to ništa organizirano, orkestrirano, nekakva grupa koja je došla, opkolila autobusnu stanicu, pokrali sve što je bilo, to se odradi jedan negdje u mraku. Jel? Pa nisu ljudi nekada tako jednostavno, putovanje je bilo jako i zato su učenjaci posvetili mnogo prostora govoreći o propisima putovanja, tako jeli, često spominjali to kao poredili to sa morem i putovanjem preko mora. Pustinja i more, da je to otprilike isto. Jeli. Uvijek te može kakva nedaća snaći. Govorili smo za onoga čovjeka koji prosi, neki kažu šta? Iće prositi, neki kažu neće. Neće ići prositi. U svakom slučaju, traženje od ljudi je jako osjetljivo pitanje i treba da svede na minimum. Šejh Islam ibn Tejmije, rahimahullahu, kaže, došli su brojni hadisi kojima se zabranjuje prošenje osim u nuždi da čovjek traži od ljudi. I došlo je u hadisu Kabise kod Muslima u Sahihu da je poslanik, sada sam rekao, kaže, nije dozvoljeno tražiti od ljudi osim tri slučaja. Čovjek koji se zaduži radi krvarine. Nekome se što desilo, pa on želi da prekine tu agoniju i te probleme, pa on plati krvarinu, pa zbog toga zaduži. Ili ovaj čovjek koga pogodi nepogoda nekakva, ono što ima od imetka, ili osiromaši. I kaže Ebu Hamid al-Gazali, rahimehullah, kaže, a u osnovi je, kaže, zabranjeno tražiti od ljudi osim ako ima razlog. Ibn Tejmije, kaže, u pitanju je da li dozvoljeno čovjek da prosi u džami. Da li dozvoljeno čovjek da prosi u džami. Kod nas nema neko da prosi u džami. U arapskom svijetu ima iziđe, on kaže ljudima, ja sam taj i taj, tako i tako, imam problem, i stane dole negdje pored vrata i onda ljudima nešto daju. Kaže, Ibn Tejmije je zabranjeno prositi u džami, kaže, mimo džamije, osim kada je čovjek nuždi. Osim u nuždi. I čudno je to. Ljudi dođu u džamiju, to je ružno. Ako nešto ovih traži, ne da traži van džamije, na drugom nekakvom mjestu. Ljudi dođu u džamiju radi Allaha, on dođe u džamiju radi ljudi. I u tom pogledu je situacija slučajeva, našto u Medini možeš doživjeti, to su čuda. Čovjek dođe u džamiju, dođeš, sklanjaš dva rekata, sjedneš, učiš Kur'an i onda te u tome sjedenju u ti 15 minuta da učiš do namaza, saletite 15 ljudi. Ljudi došli u džamiju radi ibadeta, on došao u džamiju da ih ometa u njihovom ibadetu i da traži od nje nešto. To nije dobro. Došao od Abdullah ibn Omara radijallahu anhuma, da je kod Buhari i kod Muslima, da je poslanik sam rekao, ko bude tražio od ljudi, doće, kaže, na sudnji dan, bez potrebe, jel? Doće na sudnji dan, kaže, na njegovom licu nema ni trunke mesa. Lobanja samo. To mu je, jeli, prepoznatljiv znak šta je radio na dunjalu od griha. A u hadisu kod Muslima od Ebu Hurajre se kaže ko bude tražio od ljudi njihov imetak da bi time on povećao svoj imetak. Jer to upravo to se imate ljudi, znači ti kad bi njemu donio milion ovako zapakovan ono iz banke, sad složen lijepo i donio, evo ti milion, živ bio, on bi to stavio za leđa i opet živ. Čovjek prosi koliko mu treba za jedan dan. To je nužda. Tražiš za jedan dan. Zekijat dobijaš za godinu dana. Zekijat je hak koji ti je Allah odredio. Kao siromašnom odredio tu imetku bogatog. A čovjek kada prosi i traži od ljudi, on uzima za taj dan koliko mu treba. Taj dan treba 10 maraka, 15 maraka za hranu, treba ti marka i po za struju, treba ti pola marke za vodu, treba ti. I na kraju tebe ostalo još, treba ti još dvije marke. Čovjek dođe pet, kaže, stani, vrati se vamo, ima kusur. Moraš mu vrati 3 marke.
ne smiješ uzmati više od toga što treba za taj dan. Sutradan nema na fake, ponovo iziđeš i ponovo tražiš u drugu. Gledao sam da ljudi koji žele kupiti nešto ispred džamije, nije u našoj zemlji, žele kupiti nešto i sad ima veliku novčanicu. Dođe nešto i želi kupiti neko sa 200 maraka, ne znam, 200 eura. Ona je došao, samo sam parkirao, nemam u džepu ništa, mogu ti vratiti, trebam ti vratiti 190. I ode kod ovoga što prosi razmijeni to. Sjedi ovaj mu to razmijeni, ovaj ode i kupuje. Ne može to. Nije to ahlak muslimana tako. Ne trebaš biti da ostane na cjedilu, treba muslimansko društvo da ti pomogne. Ali to ne znači da ti trebaš postati zekijatski obaveznik nakon toga i jel tako ovaj da budeš bogatiji od onih koji te pomažu. Tirmizi, imam Tirmizi zabilježio sahih predanje o Semure, radijallahu anhu, da je rekao, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, prošenje je, kaže, naporan posao kojim čovjek zamara i ponižava sam sebe. Osim, kaže, kad traži od vladara ili traži od ili kada je prinuđen. A u hadisu Ibn Mesuda kaže se da je poslanik, ali sam rekao, kada zadesi čovjeka neimaština pa bude tražio ljudi, kaže da prevaziđe tu neimaštinu, nikad je neće prevazići. A kaže, ko bude se obratio gospodaru, da mu on otkloni tu nedeću, kaže, Allah će ga obskrbiti i pomoću. Pa je tražiti dozvoljeno, ali to treba svesti na minimum i zaista kada je potrebno. Jer ko se nauči da traži, on će teško nešto raditi, on će teško razmišljati da nešto uradi. Čovjek koji nema para, a ima trgovačku robu, dužan je da proda trgovačku robu i da ide na hadž. Kao da bi, kada bi je prodao, da vrati dug. Ima trgovačku robu, dužan je da je proda i da vrati dug kome nekome je dužan. Isto tako dužan da je proda i da obavi šta? Da obavi hadž. Čak šafije kažu, ko ima, kažu, dobru kuću. Ili slugu, roba. Kaže, treba prodati, kaže, kuću, obaviti hadž i iznajmiti se stambeni objekt. S tim se dalo diskutirati. Da li je čovjek dužan da proda svoj stambeni objekat, da obavio hađe, dalo bi se diskutirati. Međutim, ovo ako ukazuje na nešto, onda ukazuje koliko su, znači, kako su posmatrali odgovorno tu obavezu hađa, islamski učenjaci. Kada bi imao čovjek zemlju, imaš komad zemlje, ne treba ti. Nisi planirao na njemu ništa graditi, nisi planirao ništa. Tu stoji dužan da ga prodaš i ješ na hađu. I hač treba biti prije gradnje kuće. Prije gradnje kuće i prije kupovine stana treba biti hač. Tako razmišlja vjernik. Ja ću zakupiti pare, pa ću obaviti hač, pa ću nakon toga graditi kuću i kupovati stan. Jer kuća kada počne, odmah u narednih 25 godina zaboravi. Jer to je jedan začarani krug. Ti samo nisi ni završio, ono vamo iz početka već počelo da se osipa, treba renovirati. I nema tome kraja. Čak i daje se prednost hađu nad brakom. Osim ako bi se čovjek bojao nemoralno. Tako da li onda... Nema poigravanja sa. Nema veze, kada umre, obavit će neko hađ za njega. To će se riješiti. Većina islamskih učenjaka smatra da ne mora čovjek ići na hadž ako nema poputninu. Znači, da traži od nekoga, neće to činiti. Dobro, nekomu ponudi pare,
on nema para da plati hadž, nekomu ponudi, nije dužan da prihvati. Ne kaže, ja ću platiti hadž, nije problem, radim u Njemačku, imam njemačku penziju, ja, imaš od mene hadž i završena priča. Nije dužan da prihvati. Bez razilaženja. Nije dužan da prihvati. Jer kažu, tu može biti ponekad prigovora, može biti da ga neko ponižava zbog toga, da ga neko, jeli. Za razliku od toga da sin ponudi babi, neki učinjaci kažu, šafijski kažu, mora prihvati. Maliki i Ebu Hanifa kažu, ne mora. Šafija kaže, sve što ima sin i to je njegova zarada, njegov imet, to je u stvari produkt, jeli. Onoga što je babo, jeli, činio u životu. Ne bi njega bilo bez babe. Kažu, možda će pomisliti, kažu imam Maliki i Ebu Hanife, možda će pomisliti sin je danas revanširao babi. Eto, smjestio sam babu, ima, stančić sam mu kupio i ja mu i režije plaćam i na hađ sam ga poslao, babo, to je to, jedan i jedan, ako nije dva, jedan za mene. Budi sretan, babo, da možda sam i u vodstvu. Kako biš? Nikad se ti s ovome roditelj ne može odužiti, osim da ga nađeš zarobljena, pa ga oslobodiš. To je slučaj koga je izuzeo sunnet, u protivnom omen kefara fe inna Allahe ganiyun anil alemin. Ako ne vjeruje, pa Allah je doista neovisan o svjetovima. I ovo je kraj ajeta. Ovo je kraj ajeta. Kaže Ibn Abbas, ko ne vjeruje, ko porekne obavezu hađa. Ko ne vjeruje, ko porekne šta? Obavezu hađa. Dok Hasan al-Basri, autor ovdje pripisuje Hasan al-Basriju da je rekao, kaže, ko ostavi obavezu hađa, a on može učiniti hađ, kaže, on je kafir. Tako pripisuje Hasan al-Basriju. Ne znam, ta predaja je tako kao takva gdje je zabilježena, da li je potvrđen Hasan al-Basri, upitno je. Uglavnom, ispravno mišljenje džumhura, apsolutne većine islamskih učenjaka, da onaj ko ne obavi hadž, a priznaje njegovu obavezu, on nije zbog toga izišao van okvira islama. Nije izišao. Veće je mnogo razilaženje po pitanju zekijata, a još veće je po pitanju namaza. A pitanje hađa i posta je manje razilaženje. A postoji razilaženje. Da onaj ko ne posti, iako priznavao, kažu nije musliman. A to je izrazita manjina učenjaka. Jedan rivajet možda od imama Ahmeda koji mu se pripisuje i tako dalje. Ima jedna skupina, ali apsolutna većina učenjaka kažu pitanje hađa i pitanje posta, jel? Kažu to i ne izvodi van vjere. A neki učenjaci kažu, postoji mogućnost da su ove riječi omen kefara, da je to novi smisao, novi kontekst. Walillahi ala nasi hijjul bejti men istata ilaihi sebila. Ljudi su radi Allaha, ako su u mogućnosti, dužni Kaabu hodočastiti. Tačka. A onaj ko ne vjeruje da je to šta potpuno novi smisao, nevezan za prethodno šta? Spomenuto. I može biti. To je poznato u arapskom jeziku, to tako može biti. Međutim, ovdje po kontekstu samom, prije da će biti da postoji ta veza, da je vezano. Prije da će biti da postoji ta veza. Ali eto, da znamo da ima i to drugo tumačenje. Kažu, ovo je sad omen kefara, to je opće nevezano za što? Za hađ. I za propise hađa. Imam Ibn Hatim al-Razi je zabilježio u svome tefsiru, ima svoj tefsir, Ibn Hatim al-Razi u 327. hidžreske godine, a ima tefsir, 15. ovaj štampar, ovaj tefsir. I on je zabilježio u svome tefsiru, ovdje kaže, u trećem tomu, jel, jeste. U trećem tomu kaže, omen kefare, kod ovoga dijela ajeta, od rani tefsira, Ibn Hatim al-Razi od rani tefsira. On je sad tu sa Taberijem. Taberi je umro 310. hidžreske godine. Znači, blizu su negdje.
jako ranih tefsira, i to sa lancima prenosilaca. To je vrijednost tefsira. Lanac prenosilaca, to je vrijednost koja se ničim ne može nakon toga nadomisliti. Jer svi koji su došli nakon njega, od mufesira, koji su došli, oni se pozivaju na njega i na imama Taberija, najviše. Ibn Hatima Razija i imama Taberija, zato što imaju lance. On je zabilježio od Ebu Huzejfe, od Sufjana, od Ibrahima, od Muhammeda ibn Abada, od ibn Omara, da je poslanik sam rekao, Women kefara, kaže, billahi ol jomil ahir, ko učini kufr, u koga? U Allaha i ne vjeruje u sudnji dan. Pa je u hadisu došao tefsir čega? Ajeta. Znači da se to ne tiče čega? Hadža, nego to je da novi kontekst. To bi bilo tako da je hadis sahih. Ali nažalost, nije. Ebu Huzejfe, Musa ibn Mas'ud al-Nahdi je imao slabo pamćenje. A ovdje ima i drugi problem. Mi smo kazali ovdje, prenosi od Sufjana, od Ibrahima, od Abada, od Ibn Omara. Ovaj Ibrahim, to mi je onaj Ibrahim ibn Jezid el-Huzi, koga smo spominjali. Za koga se neki kazali da je metruk, a neki da je šta? Munker, ili tako? Tako. Ima Mahmed Nesai, Ibn Hađer su kazali da je šta? Da je metruk. A Ebu Hatim Razi, Ebu Zora Razi, Darekutni, Ibn Hibban je rekao da je šta? Da je munker. Tako smo spomenuli na početku predavanja. I tu je problem u rivajetu. To je problem u čemu? U rivajetu. Koliko je bitno? Nije bitno samo spomenuti rivajet. Bitno je znati taj rivajet, šta ima, kakvu mahanu u sebi ima. A znaš kada su riječi, je li poslanika sa ovom pitanju, mora se znati ovaj, je li, tako da ovaj rivajet nije ispravan. Imamo drugi rivajet. Ovdje se kaže da je to od Ibn Omara, od poslanika. Imamo drugi rivajet da je to rekao Ibn Omar, da su to riječi Ibn Omara. I taj rivajet je zabilježio isto Ibn Abi Hatim Ar-Razi nakon ovoga hadisa. Ma rivajet Mujahida, posle toga ovaj, da su to riječi koga? Ibn Omara, a ne riječi poslanika, sallallahu alaihi wasallam. I taj rivajet, taj lanac je znatno ispravniji od njemu prethodnog, iako je i on daif. Jer u redu. On je ispravniji. A ne znači da je šta? Da je ispravan. Kažem, ovako je ispravniji, ali ovo je pogrešno. Ali je došao od Ibn Omara, jer u ome lancu ima Asim ibn Ebin Neđud, Kufi, poznati karijer. Ali je, on je za hadis bio, slabijeg je pamćenje bio. Imam za kirajete, a u hadisu je bio šta? Slabiji. Nije mu to struka. Struka mu je ovo, a nije ovo. I to je došlo od Mujahida isto u jednom rivajetu. Ima ovdje i Nuzeir, jedan ravija, koji je iz treće generacije. I on je bio problematičan. Uglavnom, kako god da bilo, ima ovdje dosta razilaženja po pitanju lanaca, prenosilaca. Ovaj rivajet ovdje, Asim, što prenosi od Ibn Abasa, Asim, Ibn Ebin Ađud nije doživio Ibn Abasa, to je prekinut lanac. Ja sam zamara sam sa tim, a dosta sam zamorio. Možda ovim menima vas mama puno ne znači, ali znači za rivajet. Znači za ono čime dokazuješ. Jer kazati nekom je rivajet i ostaviti ne pojasniti u čemu se radi, znači kao da mu daš čašu, u njoj tekućina. Kaže, pij, hladna je. Kaže, dobro, a šta je? Ti popi. Ovi gore su na koševu stalno spremni. Hoćeš ispumpavanje, hoćeš operacije, zahvate. Tu je, ti tvoje da popiješ. Pa moj znam da šta pijem živio. Donosiš mi nešto u vjeri, citiraš mi rivajet iz knjige u kojoj ima, sve ga je napunilo i to nije problematično za knjigu. Onaj ko spomene lanac prenosilaca,
on je sebe opravdao, ne možeš mu ništa prigovoriti. Da ti čovjek dođe sa knjigom, sve lažne hadisi, od početka do kraja, sve lažno. Imaju lanci prenosilaca, on je sebe opravdao. A tvoje da ispitivaš. Tako i islamski učinjaci. Oni spominjali sa lancima prenosilaca, ali treba to, znači, filtrirati, i to su radili veliki hadisi i stručnjaci. Vidite da su ih pozivali na njihove riječi, šta su kazali, kom ravi, kako su ga okarakterizirali, jesu prihvatili njegove hadise, jesu odbacili, imali prekid u lancu prenosilaca, imali, je li imao loše pamćenje, je li pobrkao, njegovo pamćenje se promijenilo pri kraju života i tako. O tome su govorili. Pa to zna ponekad biti zamorno, ali to je isfiltrirano i onda ti dole izlazi čisti šta? Sok od šljiva. To je, znači, po pitanju čega? Omen kefer, ali ima i drugi značenje. Ima i drugi značenje. Kaže se, Ibn Abbas, od njega se prenosi da je rekao omen kefere po pitanju hađa, smatrajući, kaže da to nije dobro djelo i da njegovo ostane nije grijeh. Imamo i mišljenje da je da je to omen kefere od drugih mileta. Ikrime kaže omen kefere od drugih naroda. Ne vjeruje Allaha nikako. Što bilo vezano nešto na neki način, jel? Ono što sam spomenuo u početku od Isi ibn Omara. U svakom slučaju, ne može se ovim dokazivati da je onaj ko ostavi hađ i ne obavi hađ, da je nevjernik. Pod kojim uslovom? Da priznaje obavezu hađa. Naravno, ako ne priznaje, jer puno je veći grijeh ne priznati nešto što je objavljeno nego činiti grijeh. Nešto je zabranjeno. Alkohol je zabranjen. Koga konzumira, nije nevjernik zbog te konzumiranja, ako priznaje da je to zabranjeno. Ali čovjek prezire, može vidjeti alkohol. Bori se protiv alkohola, zna da je to zlo, ali ne priznaje njegovu zabranu, ne vrijedi. To sve što činiš, ništa ne vrijedi. Jer ovo se tiče postupka, a ovo se tiče čega? Ubjeđenja. Pa je tu razlika. Velika razlika. Zar nije onaj asab bio konzumira alkohol? Asab, zvali ga Himar. Tako on bio nadjevan. Pa je konzumirao, pa konzumirao, pa pa su ga jedne prilike osudili. Kaže poslanik, nemojte, kaže. On voli Allaha i poslanika. Čovjek može u svome srcu imati imana i vjerovanja, ali u isto vrijeme da činiš nešto što od veliki griha, je li tako? Ali da porekne ono što uzvišen Allah objavio i da ne prihvati tu obavezu, to je musibet. Kod imama Tirmizi je došlo u Sunenu od Harisa, od Alije, radijallahu anhu, da je poslanik rekao ko bude imao opskrbu i jahalicu koja ga može, koju može odjehati do Kabe i ne obavi hađ, svejedno mu je da li umro kao jevrej ili kao kršćanin. Potom je proučio ajet Walillahi ala nasi hajjul bayt. Ovaj hadis je neispravan. U njegovom lancu ima Hilal ibn Abdillah i on je isto tako metruk. I ovo se prenosi kao riječ Alije. I došlo je slično ome od Ebu Umame i došlo je od Omera. Od Ebu Umame to bilježi imam Darimi u svome sunenu i bilježi imam Bejhqi u svom velikom sunenu. To je daif predaja. Ona ima manu u lancu prenosilaca, jer u tom lancu ima Lejs ibn Ebi Sulejm, a on je nepouzdan. Ali je od Omera, to smo to spominjali ranije, možda u prošlom predavanju, ili u pretprošlom, da je Omer to rekao. I kazali smo da Ibn Kesir u svome dijelu, Musnedul Faruk, ocjenio tu predaju ispravno. Pa je to došlo kao riječ Omera. Ispravno.
a nije kao riječ šta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I došlo je od Abduhajra ibn Jezida, od Alije radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, on jedne prilike obraćaju se ljudima, kaže: o ljudi, Allah vam je propisao hadž, onome ko može obaviti hadž ili ko može naći mogućnosti načina da ode na hadž. Ako tako ne postupi, svejedno mu je da li umro kao jevrej ili kršćan ili vatropoklonik. Osim, kaže, ako ima opravdanje da je bolestan ili da ima nekakav nepravedan vladar koji ga spriječava ili nešto ti opravdanja, kaže, takav nema udjela u mome šefatu, niti će doći do moga hauda, do moga izvora. Ovaj hadis u njegovom lancu prenosilaca imaju dvojica ravija koji su metruk. Da sad ne spominjam vam njihova imena, da se zamaram time. I prenosi se kao mursel rivajet od Ebu Umame i on ima ispravni lanac. Opet ista priča, je li tako? Ispravni, ne znači da je šta? Ispravni, jer mursel nije ispravno. Mursel nije ispravno, ali je ispravni od njemu prethodno spomenutog zato što imaju dvojica ravija koji su potpuno nepouzdani, koji su metruk. Dobro, možete mi završiti. Ajet. Došlo je od Ibn Abbasa, osvrnuo se nešto kratko. Od Ibn Abbasa došlo kod Tirmizije sa daif senedom, slabim lancem, da je Allahov poslanik, ovo spominjao zato što autor spominjao te rivajete, tako moramo ih tretirati, moramo o njima govoriti, ali uprotivno ne bi ih spominjali. Da je poslanik Salosaneme rekao: ko bude imao imetak, a može obaviti hadž, a ne bude obavio, ili da ima imetak koji je dostigao nisab, a ne daje zekijat, kaže, on će na samrtnoj posteli tražiti da mu Allah dadne još vremena na dunjalku da to uradi. Pa jedan čovjek kao Ibn Abbas, kaže, mi to znamo da to vrijedi za nevjernike da će tražiti na samrtnoj posteli da ostanu nevjernici. Pa je proučio ajet: ja, ejuhel ladina amenu, la tulhikum amwalukum, wala auladukum an zikrillah, omen jefal zalike fe ulaike humul hasirun, وَأَنْفِكُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ مِنْ قَبْلَ يَأْتِ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ فَيَكُونَ رَبِّ لَوْلَا أَخَّرْتَنِي إِلَى يَوْمٍ إِلَى أَجَلٍ قَرِيبٍ. Pa je ovo vezano da me odgodiš do određenog roka. Na početku se ajca kaže o vjernici. Pa je to tefsir Ibn Abasa, ali je daif. I došlo je to, došlo u mursel hadisu, da je poslanik, sa osvrame, rekao: ko obavi hadž, a ne očekuje nagradu, ili sjedi, a ne očekuje kaznu, kaže, počinio je taj kufr. Ali to je neispravno. I došlo do Omera da je rekao: htio sam poslati ljude da pogledaju u one koji imaju pare, a ne žele obaviti hadž. Kaže, pa da im propišu džiziju, glavarinu. Kao što se propisuje kome? Štićenicima u muslimanskoj zemlji. I to bilježi imam Said ibn Mansur u svome sunenu, kako spominje Ibn Kesir u svome dijelu Mustadul Faruk, ali ta predaja ima prekinut lanac prenosilaca. Isto je neispravno. I džizija se ne propisuje otpadniku. Taj ko bi bio, ako je otpadnik od Islama, taj čovjek, onda mu se ne propisuje džizija. Džizija ide štićeniku. Kitabi u muslimanskoj zemlji ne ide otpadniku. Tako da taj rivajet sam po sebi ne može proći nikako i nije ispravan. Ni strane lanca prenosilaca, ni sa strane značenja. Osim da kažemo, to je došla kao osuda jelo strane Omera. Osuda jelo strane Omera. Radijallahu ta'ala anhu. Znači, nisu posmatrali tako olahko pitanje hađa. Ne mora, znaš, sve su spomenuli učenjaka da je to ispravno, da je to jače mišljenje. Nismo to kazali, ali spomenuli smo to iz razloga da vidimo kako su posmatrali pitanje hađa i da nema hađom poigravanja. Da čovjek klanja i posti i zekija daje, na o hadžu nikad razmišljao nije. Ne, to je obaveza. Rukn islama. A ako čovjek ne uspije, nakon svih nastojanja, pa da neko obavi za njega, je li tako?
Čak je došlo u hadisu da uzvišeni Allah da daje džennet trojici zbog hađa, onome ko obavlja, za koga se obavlja i onaj ko to sve realizira, ko je, da tako, ovaj, donator. Ali je taj hadis daif. Dobro, da li čovjek obavlja za njegov hađ, da li ima nagradu? Razišla se ulema. Čovjek je upitan Ibn Musejib o tome i drugi su pitani. Allah je kaže u milosti, ma Mahmed kaže Allah je milosti prema jednom i prema drugom. Nije isključeno da nagradu hađa onome ko obavlja i onome za koga se hađ obavlja. Allahova milost je veća od toga. Čovjek koji ukaže nekome na dobro, ima nagradu kao neko je ga uradio. Šta onda kada ti uradiš za nekoga to dobro? Nije isključeno da uzvišeni Allah nagradi i jednog i drugog. Ibn Semin kaže, nema nagradu ovaj drugi hađa, ali ima nagradu tog dobročinstva koje je. Pa da nemaš nagradu hađa, imaš nagradu svojih namaza. Namazi ne idu mejitu tvoji, niti dove na refatu. Njemu ide hađ, propis hađa. A sve drugo što se čini na hađu, a sami ti namazi u dva harama, to je bereketa, nema ništa drugo, je li tako? Ti si opet plus. Ali ne treba čovjek to da odgađa, braću, da to neko obavlja za njega. Obavi ti za sebe. Imam dobru djecu, ma neka imaš zlatno. Da Bog da bili još zlatniji. Ali ti obavi hađ za sebe. Mani se to, obavit će neko za mene. To hoće ili neće, to je upitno, to je pitanje. Obavi ti hađ za sebe i ostavim ono što im možeš ostaviti. Koliko je ljudi zbog toga, jeli, da bi sinu nešto dao i priuštio, on ne obavi hađ. To je pogrešno mjerilo. I time smo završili ajet حجة الله تعالى صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وصحبه